Dobrodošli svima na ovaj video kanal. Ovaj video kanal predstavlja i daje vam nebeska ljubavna pisma koja su nam nekada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i od presvete Bogorodice, kako bismo se na pravi način pripremili za nebesko venčanje jagnjeta Božijeg. Danas predstavljamo reč Božiju koju je izgovorio Gospod naš Isus Hristos u Svetom manastiru Novog Jerusalima, Rumunije. Izvod iz reči Božije iz 5. nedelje Velikog posta presvete Marije Egipćanke od 21. aprila 2024. Nebo je moj presto, i ja sam seo na zemlju kao krevet na koji ću se nasloniti sa svojim dolaskom od Oca ljudima i da im govorim i da sedim sa onima na nebu na zemlji za trpezom reči, jer je zapisano u Svetom pismu o mom dolasku sa svetima, i reč moj dolazak nije mogla da se ispuni za vernike i nevernike. Nisam našao veru na zemlji za svoj dolazak, ali sam morao da dođem ako je tako zapisano da se ispunim, i morao sam da pripremim mesto i duše koje vole Boga da bih mogao da verujem u njih da Gospod dolazi i ispunit će se tada ovo pismo, ovo čudo koje su vekovima čekali svi pravednici i sveti koji su živeli u telu na zemlji uz delo Božije kroz vreme među ljudima, i gle, ispunila se njihova radost. I njihovo čekanje završeno. Jer ja, Gospod, dolazim sa njima u ljude, dolazim na zemlju kao reč o stvaranju sveta, a oni koji tvrde da znaju pismo kažu da je još dug put do pre nego što se ispuni dolazak Hristov, ali evo me, 70 godina govorim na zemlji i dolazim sa trpezom reči i sa svojim svetima na ognjište rumunskog naroda, na kome sada imam svoj šator. Na kraj vremena, nema vere na zemlji za moj dolazak. Ali ja dolazim i još uvek dolazim. I svi su spremni da se pokažu na zaprepašćenje nevernika koji kažu da sve znaju i da niko ne veruje da dolazi vaskrsli Hristos i da je on taj koji on širi svoju reč po zemlji nadaleko i naširoko. I ispunjava se proročanstvo koje kaže da dolazi reč Božija, da dolazi Gospod sa svetima svojim, svi nošeni na belim konjima, na anđeli Božiji, ustanite, sinovi vrata. Da vam unesem reč i u knjigu, sinovi, i na put me postavite, i neka se ispuni moj dolazak kao munja koja izlazi sa istoka i udara na zapad, jer ja, Gospod, govorim vama, i moja reč se čuje na zalasku u tren oka, i to je svedočanstvo da Gospod dolazi ispunjavajući svoj dolazak, svoj drugi dolazak od Oca za ljude. Sa oblacima dolazim, sinovi, dolazim k vama da posejete seme Hrista sejača na zemlji. Jer tu i tamo još ima zemlje za seme moje i veru da sam ja reč, da sam ja pastir i da je dolazim u svoje pretražujem stado i njegove pastire, ali govore svima da ne prilaze da slušaju, jer znaju da nije pastir, da Gospod ne dolazi. Kako da govore drugačije, jadni ljudi, ako su tako naterani da govore, ako to traži Gospodar kojem služe na kolenima? Gle, oni nisu bili moje verne sluge, nego ugađaju Antihristu i po cenu života svojih i stada, jer je ovo vreme velike zablude, ako pastiri staju na ruku nevernicima i antihristima kroz neverovanje. Uvek sam vodio one koji su me našli kada sam došao na zemlju i uvek sam im govorio, odlazite sa sveta, narode moj, da vam Gospodar njegov ne traži da pijete iz njegovog vina. Izlazi, beži u planine, tako sam im rekao. Bežite od sveta. Uvek sam im govorio, jer u svetu ima otrova za one koji su sa Bogom na zemlji, da ih svim rukama vuče do razvrata i do pohlepe za imanjem i novcem. Ovo nije potrebno čoveku, ali da li veruje, sa sobom imam među nebesima sa kojima se nosim, imam danas onu ćerku koja je izašla iz sveta i sjedinila se sa anđelskom maglom, nakon što ju je svet potpuno razmazio, nakon što je svojom čežnjom pokvarila mnoge u svetu za razvratni život. A zatim je pozvana na svetost i ostavila je svet i osvetila se, jer je hodila po vodi od jedne obale do druge, i kada je u molitvi razgovarala sa Gospodom, njeno telo se podiglo sa zemlje, i ovi znaci su svedočili o njenom izlasku iz sveta, iz truleži na zemlji, od koje niko ne beži ostajući sa sinovima sveta. Kakva velika čuda čini Bog kroz one koji izlaze iz sveta i daju mi svu svoju ljubav. Nema srećnijeg, blistavijeg čoveka od onoga ko ljubi Boga srcem svojim i delom svetosti svoje, sinovi. Gle, nema srećnih ljudi na zemlji, jer ne znaju tajnu svoje sreće. Nisu srećni ni bogati ni siromašni, niko nije srećan ako ne živi sa Bogom na zemlji. Evo i onih iz moje Rumunije,
idu u daleke zemlje da zarade. Oh, šta da radim sa novcem, čoveče? Ne treba vam novac, ali ne želite da verujete čak i ako Bog tako kaže. O, ne idi za novcem, jer ne znaš šta da radiš sa njim da ne bi postao tvoj greh i gubitak duše. Ne možete novcem kupiti svoj večni život kod Boga. Oh, čak ni svoj život na zemlji ne možete prevariti novcem da biste ga imali. Evo čemu te ja učim, beži od pohlepe, beži od mamona, beži što brže možeš, jer ovaj đavo, mamone, ima mnogo lepka i ostaje na tvojim rukama i na duši koliko god ti operi se. Svi oni koji su se posvetili za svoju večnu sreću odrekli su se svog imanja kao Satana i predali se nebu na zemlji i došli k meni čisti od mamona, kao i Marija Egipćanka, mlada žena koja je volela požudu razvrata još kao dete, ali odmah na znak s neba koji joj je došao, prepustila se ljubavlju Božijom i svom ljubavlju predala sebe Gospodu, koju je promenila u svete sile i ostavila svet i zemlju na kojoj je živela. Od ljudi greha i dato Bogu i njegovim anđelima i anđelski život pred Gospodom. Ovom vaskrslom iz mrtvih grešnog sveta ništa nije preostalo u svetu, i ona je tada imala sa sobom službu anđela i ljubav u potpunosti samo prema Bogu, za oproštenje njenih teških greha, i oprošteno joj je, i poslao sam njoj sveštenik Božiji da mu da hleb večnog života, i sve ovo svedočiše svima do danas čudo Božije. Veru koja čudesa čini bez premca, učio sam sve one koji su ovde sa moje trpeze uzeli reč večnog života i uvek sam im govorio: sine, sinovi, ne nosite ono što svet nosi, ne koristite ono što svet koristi, ne tražite da ličite na svet, a, sinovi, da te Bog pozna među sinovima sveta, jer je lice sveta ružno, crno je od greha, zatrovano je mešavinom i toliko te skrnavi da ne očekuješ. Ružna. Odvaja te od Boga malo po malo bez očekivanja i zato ti je potrebna vera u moju reč i potrebna ti je poslušnost da bi bio srećan, jer inače plodovi vere ne rastu, već, naprotiv, oni rastu smrdljivo trnje i rane, od grehova koji nanose rane. I ne uzalud sam ostavio parabolu o bogatom mladiću koji je vodio računa o svom ponašanju i koracima po zakonima Božijim, ali je imao mamon da ga prati. On imao bogatstvo i novac pod kojim moćnici vladaju svetom i njegovim narodom, a kada sam mu rekao da mora dati od njega ono što ispoveda sa mamonom pored sebe, bio je tužan tada i otišao i izabrao da budem slobodan od njegovog hoda sa Bogom i morao sam da mu pošaljem izbavljenje od ovog đavola, pa tek onda da mu dam za pravo da korača uskim putem stepenicama svog života. O, sinovi, život večni stiče se oproštenjem grehova i kroz svest o nedostojnosti. Da niko nije dostojan Boga, ali Gospodnjim oproštenjem vi tada ostajete njegov sin, samo da se oproštaj ne sme krasti, ne možete platiti za to bilo čime, a mora se zadobiti radom čistog srca, kroz samoodricanje i kroz žaljenje zbog neorganizovanosti protiv duha života odozgo nad čovekom, a gle, oproštaj se dobija tek kad se starac promeni u novog čoveka, i koji tada više nije dozvolio da padne. Ja sam vam rekao svoju reč i želim da se okupite u njoj, sinovi. Mir tebi. Samoodricanje. Samo ono vam može pomoći da volite Boga i sledite ga u svoj istini, i uvek, i mir vama, mir vama, mir vama, sinovi. Amin, amin, amin. Ovo je kraj današnjeg programa. Neka vas Bog blagoslovi i čuva blizu svoga presvetog srca. Amin.